Poput prošlogodišnjeg sajma i nije biti klin, ovogodišnja manifestacija bit će održana na Spensu. Decembarski projekat zamišljen kao sajam. S tim što smo mi same domaćine radionice zamolili da budu što maštovitije predstavljeni i da bude mogućnost za interakciju. Što znači da dolazi klinac koji želi da bude bubnjar, na primjer, da on može da sedne za bubnjeve i da mu domaćin muzičke radionice objasni nešto o bubnjevima, da može da ih uči, kako se kreće, šta je sve potrebno. Tim događajem bit će ponovo promovisani zdravi i perspektivniji načini organizovanja slobodnog vremena kroz sport, umetnost, humanitarni rad. Ove godine su se svi potrudili da naprave nešto. Naprimjer, astronomi se pojavljuju, astronomsko društvo se pojavljuje sa raznim teleskopima, sa raznim snimcima planeta, savjeđa i tako dalje. Atletski klub Vojvodina je napravio takmičenje u okviru Nije biti klin, znači u sportskom centru, sportsko-poslovnom centru će biti takmičenje u skoku dalje za dečicu, to su ti najmlađi koji će tamo skakutati. Projektom Nije biti klin organizatori žele da promovišu zdrave stilove života bez upotrebe droge i alkohola, ali i pokrenu što veći broj mladih koji su već zavisnici da se uključe u neki od programa rehabilitacije.